Ja sad imam faktički u pismenoj formi, to je potvrda da su tužioci ili istražitelji specijalnog tužilaštva u Hagu već su uzeli tu dokumentaciju pre jedno, otprilike pre sat vremena. Znači ima potvrda da su oni uzeli tu dokumentaciju i najverovatnije da će, u toku istražnih radnji pokušati da saznaju kako je taj materijal iz specijalnog suda, kako je taj materijal poslat u udruženju bivših pripadnika OVK, jer nikakvih razloga tužilaštvo, specijalno tužilaštvo u Hagu, ni specijalni sud u Hagu nema nikakvih pravnih razloga da njima dostave taj materijal, naročito sa imenima potencijalnih svedoka.